Od Čaleta Pešovana ne može da ispadne ništa bolje, a? Nosi se bre crni u pizdu mater. Jesu, slomili su me. Jebali su mi majku. Što si to dozvolio? Gnjida. To njima treba. Gnjida koja neće da vrati ni jedan udarac. A? Gnjida. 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 Vrati! Ja uvek vraćam. I to dvostruko. Vrati. Ajde, gore. Gore. Vrati. Šta čekaš? Ajde, vrati. Gore. Što ne vraćaš? Ajde se kine. Što ne vraćaš? Zašto mi to radiš? A? Tuko si Agu, Vojketa, Bakije. Po dvojicu, trojicu si šibo. Kad si puko? Kad su Vojketa odneli u bolnicu. Kad je Aga ostao bez oka. Kad je Bakiju šiknula krv iz ušiju, a? Kad je Hura legao na bombu. 21 godinu samo mrzim. Ti sad hoćeš da ponovo počnem. Neću, crni, neću. Gledaj me i sećaj se. Dobro. Zapam. Svako treba da ostane na svojoj strani.